Nakon najave da će od 15. aprila u kasarni Vojske Srbije u centru Aleksinca biti smešteno nekoliko stotina migranata, ova vest je demantovana od strane ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandra Vulina. Više u izveštaju našeg dopisnika iz Aleksinca, Dušana Stevanovića. Migranti ne dolaze u Aleksinac. Ovu vest u razgovoru za radio Aleksinac saopštio je predsjednik opštine Nenad Stanković. Stanković je upoznao javnost da je na sastanku sa ministrom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandrom Vulinom dobio uveravanje da centar za smeštaj azilanata neće biti otvoren u Aleksincu, niti je bilo planirano njegovo otvaranje sredinom aprila, kako su to javili neki mediji. Juče sam bio u prilici da kao predsjednik opštine Aleksinac se sretnem sa ministrom Aleksandrom Vulinom i informacija je od najkompetentnije osobe da migranti neće doći u Aleksinac, niti je to bilo planirano. Rekao je za radio Aleksinac predsjednik opštine Aleksinac Nenad Stanković. Za televiziju Laser iz Aleksinca, Dušan Stevanović.